Prvo slano jezero u Tuzli otvoreno je 2003. godine, a 2008. drugo jezero i Slapovi. Od tada do danas evidentirano je gotovo 5,5 miliona posjeta. Prije 19 godina u Tuzli su bila 3 hotela, a sada 35. Upućeni su zahtjevi za izgradnju još 10 hotela, a u ponudi je i privatan smještaj. Tuzla ide sigurnim putem ka turizmu. U međuvremenu smo dobili drugu nagradu na planeti od Svjetske turističke organizacije UN-ove, što je posebna rijetkost, i radi se o plaži najviših mogućih standarda. Ovakvu plažu teško možete naći i na Jadranskoj obali. Govorimo o kvalitetu vode, govorimo o broju spasilaca, o uvijek prisutnim kolima ambulantne pomoći i o ukupnom kvalitetu usluge ovdje. Turistička zajednica, javno-komunalno preduzeće Panonika i grad Tuzla zajednički organizuju brojne manifestacije u okviru ljeta u Tuzli. Vraćaju se na predpandemijske aktivnosti nakon gotovo 2 godine pauze. Večeras će na Panonskim jezerima svirati Crvena jabuka, a u narednom periodu bit će još koncerata. U okviru svečanog otvaranja Panonskih jezera, koje je ove godine upriličeno u trajanju od 4 dana, dakle od 16. do 19. juna, osim muzičkih izvođača koji će zabaviti zaista uzraste svih generacija, dakle imamo i Crvenu jabuku, i Helemneise, i Muhu, ali u dane subotu i nedjelju u dnevnim satima na prostoru Panonskih jezera, na sva tri jezera, na Slanim Slapovima ćemo imati bogat sadržaj i zabavno muzičkog karaktera, ali i sajamski dio kojeg organiziramo u partnerstvu sa kompanijom Bingo Tuzla, gdje ćemo imati nekolicinu naših domaćih proizvođača koji će za posjetioce organizirati i nagradne igre i besplatnu degustaciju proizvoda. Najavljene su i organizovane posjete iz Osijeka svakog vikenda. Ukoliko vrijeme posluži, ove godine očekuju rekordan broj posjeta na Panonskim jezerima. Uposlili smo 150 radnika, dakle brigu o našim gostima će voditi taj broj ljudi. Sve ono unutar Panonike, dakle radi Panonika od svih tehnološke pripreme vode, dakle ugostiteljskih objekata, brige o zdravlju, sigurnosti gostiju, što je jedan od najvažnijih segmenata našeg rada. I naravno čista voda, kristalno čista voda saliniteta kao u Jadranskom moru, dakle 35 grama po litru vode, u litri vode. Pored toga, mi svoje goste želimo da dobro zabavimo. Puno je programa na Panonci, počev od večerašnjeg koncerta Crvene jabuke i sutrašnjeg koncerta. Tokom cijelog ljeta ćemo imati dio, dakle, zabave naših gosti u tom segmentu, nekoliko koncerata, dio smo kaleidoskopa, spremamo i veliki bike fest koji će biti u septembru. Tuzlaci i turisti imat će priliku na Panonskim jezerima pogledati i ambijentalnu predstavu o kralju tvrtku u režiji Dine Mustafića. U slučaju padavina predstava će biti održana u BKC-u ili u pozorištu. Turistička ponuda neće biti ograničena samo na plažu, niti samo na ljeto.